Dobrodošli na krov sveta. Petak, 30. avgust, Banovina, 21 čas. Budweiser predstavlja finalne bitove vrelog leta 2013. Struka, Lud, Rasta, Demonio, Furio Đunta, Sarajo. Vaš domaćin MCN i ti i ja. Video promo, karta 300 dinara. Prodaja Indigo, Happy House i Irish Pub. Milion ljudi pa puta milion. Banovina, 30. avgust. Milion dolara pa puta milion. See ya.